Mi ćemo sada pričom do budve. Koleginica Marija Radović, ko su gosti u budvi u postsezoni? E, to ćemo sada čujemo. Marija, izvoli. Tako je, Bojana. Mi smo odlučili da se u skladu sa ovom pričom malo izdignemo iznad budve, da bi je možda i ljepše vidjeli. Ono što smo uočili dok smo bili u samom gradskom jezgru jeste da se budva polako budi. Nema onih ljetnih uobičajenih grupa turista, ali svakako sam sigurna da ih ima. U kom broju i ko su sada gosti ovog grada, kazat će nam Tijana Kotarac ispred turističke organizacije ovog grada. Želim vam dobro jutro. Dobro jutro i veliki pozdrav Bojani, naravno u studiju i svim vašim gledalcima. Pa kakva je situacija u budvi? Znamo da je ljeto bilo prilično turbulentno, bilo je gostiju sa svih strana svijeta. Eto i mi smo ovog ljeta bili tu. Kakva je situacija u post sezoni i ko su vaši gosti? Pa da kažemo da se ljeto još uvijek ne predaje, iako će se predati za par dana kalendarski praktično. Oko 17.000 ljudi zvanično registrovanih turista borave ovih dana na Budvanskoj rivijeri. Naravno, prema nekim procjenama, taj broj je sigurno i viši. Otprilike, isti je broj gostiju u hotelima i u privatnom smještaju, oko 8400 u hotelima, 8300 u privatnom smještaju. Uglavnom su to gosti iz Evrope, ali u hotelima, recimo, još uvijek dominiraju gosti iz Srbije, što je i bio trend tokom čitave ove turističke godine. U ostalim vidovima smještaja oko 200 ili 300 gostiju, dakle to su hosteli, odmarališta, kampovi i tako dalje. Ipak malo je hladno da bi se bilo možda u kampovima, jel? Ali u svakom slučaju sada su cijene u hotelima niže za 30 do 40% u odnosu na avgust. Primamljive su akcije u toku, uglavnom usmjerene ka porodicama, ka djeci koje su besplatna, to jest njihov smještaj je besplatan u našim objektima, tako da je ovo dobro godine kada je malo drugačija klijentela na cijeloj Budvanskoj rivijeri nego što je to tokom ljeta. Koriste li ljudi priliku da se kupaju? Može li se to još uvijek raditi? Evo, jutros nas je neki vjetar dočekao u metropoli turizma. Pa može, evo ja sam živi primjer. Kupamo se svi ovih dana, posebno mi mještani, ali kupaju se i brojni turisti. Temperatura mora još uvijek je pogodna za kupanje, oko 23-24 stepena, tako da je negdje izjednačena sa temperaturom vazduha. Doduše, malo ovaj sjeverni vjetar možda remeti taj individualni osjećaj, ali u svakom slučaju negdje u to najtoplije doba dana, znači oko 12-13 sati je stvarno lijepo za kupanje još uvijek i pretpostavljamo da ćemo to lijepo vrijeme i pogodne uslove koristiti sve negdje do kraja oktobra čak. Kada je u pitanju sama statistika ove postsezone u odnosu na prošle godine, jeste li zadovoljni ili to negdje ta slična dinamika kada je u pitanju promet turistički? Septembar je bolji u odnosu na prošlu godinu, kao što su bili i april, maj, tako da je dakle i predsezona i postsezona očigledno zanimljivija našim turistima nego što je to glavna turistička sezona, što je otprilike negdje i za očekivati jer budvanske ljepote, ponuda, sve ovo čemu i mi koji ovdje živimo uživamo je mnogo vidljivije tokom tih mjeseci kada nema gužve ni saobraćajne, ni gužve na plažama, kada mogu bolje da se koriste ti naši resursi. Dakle, očekujemo da će još u određenom broju hotela, koji će sigurno raditi tokom oktobra, biti jedan zavidan broj gostiju, a također očekujemo da ćemo se na neki način nadovezati i na novogodišnje praznike. Dakle, da će možda taj novembar hotelijeri iskoristiti za renoviranje svojih hotela, pripremanje svojih objekata, zato što ćemo uskoro izaći i sa programom za novogodišnje praznike. To od nas očekuju i naši hotelijeri, očekuju i turističke agencije. Možemo li ovog jutra nešto otkriti? Pa, recimo da će biti fantastično. Eto to da kažemo, bit će trodnevni program, onako kako to zamišljamo za sada, i turistička organizacija i opština Budva, i mislim da će program biti na nivou koji Budva i zaslužuje i kojim prednjači u regionu kada je u pitanju novogodišnji doček. Osim ovih prirodnih ljepota u kojima i ovog jutra uživamo, čime sve Budva u postsezoni može privući goste? Evo, mi ćemo i u nastavku jutarnjeg najaviti jednu lijepu kulturnu manifestaciju. Šta je to što ovog jutra i sa ovog mjesta možemo najaviti? Stay tuned ćete vi najaviti za uskoro.
i govorit ćete sa organizatorima manifestacije koju mi podržavamo. To je jedan umjetnički festival, rekli bismo, alternativnih pravaca od 23. do 25. septembra koji će se održati u Budvi. Tokom ovog vikenda imat ćemo i značajne sportske događaje. Ovdje imamo i razne skupove koji su trenutno aktuelni, a ono što je nama posebno važno i što ističemo, to je fešta Dan Širuna u organizaciji, turističke organizacije opštine Budva. I evo, kao što sam i rekla malo prije, premijerno za televiziju Vijesti upravo i najavljamo ovu feštu koja će se održati 8. oktobra, kada će se ispred zidina Starog grada ispeći ogromne količine plave ribe Širun, besplatno podijeliti svim našim gostima, dragim naravno. Tada će nastupiti i dječji program će biti organizovan, nastupit će naše predškolske školske ustanove, bit će tu i Klapa Harmonija, Klapa Jedinstvo, Gradska muzika Budve, Monika Knezović i specijalni gosti, Klapa Šufit koji nam dolazi iz Splita sa njihovim prepoznatljivim numerama, ali svakako i ostalim klapskim pjesmama. Kako su vam očekivanje? Pa velika. Budvani, naši gosti i svi iz Crne Gore u stvari sa nestrpljenjem očekuju Dan Širuna tokom cijele godine. Jer to je nekako fešta koja ima lokalni karakter, ima primorski, mediteranski zvuk. Dakle, pored te ribe koja i vina i piva koje se dijeli u velikim količinama, na licu mjesta vidite kako u stvari Klub za sportski ribolov Širun, koji je i pokrenuo sve ovo prije 55 godina, priprema ribu, kako se riba peče na gradelama, kako se ona dijeli. Onda čujete taj mediteranski zvuk i to je ono što u stvari takva vrsta manifestacija nedostaje možda našim gradovima na primorju, da ih imamo što češće, da se vratimo nekom svom izvornom obliku, da se vratimo nekoj svojoj suštini biće. Ipak ovdje rođeni smo na moru, živimo na moru, treba da to more i taj Mediteran prenesemo i kroz takve manifestacije. Ja se nadam da smo mi duh Mediterana upravo kroz ovaj razgovor barem dijelom prenijeli. Hvala vam najljepše što ste izdvojili vaše vrijeme. Hvala vama puno. Dakle, imate poziv, uvaženi gledalci, u Budvu dođite, lijepo je vrijeme, malo je sada vjetrovito, ali čuli ste oko podne, pa tamo 13-14 časova, prijatno je za kupanje, svakako očekuju nas i brojne manifestacije, jednu ćemo svakako najaviti i posle 9 sati. Ostanite uz Boje jutra.